Masakr u Parizu u kojem je ubijeno 12 osoba, među njima glavni urednik satiričnog magazina Charlie Hebdo, trojica karikaturista i dva policajca, ranjeno 10 ljudi, od kojih je četvero u kritičnom stanju, otvorio je Pandorinu kutiju. Anti-islamska atmosfera, strahuju mnogi, mogla bi, ako već nije, prerasti u histeriju. Krvavi masakr pokušavaju kapitalizirati desničarske i nacionalističke partije. Samo u Njemačkoj je pokret patriotskih Evropljana protiv islamizacije Zapada za ponedjeljak 12. januara sazvao u Drezdenu još jednu protestnu šetnju, na kojoj će učesnici nositi crni flor u znak žalosti za ubijenim Parižanima. Dok raste strah, stižu brojne reakcije. U osudi napada svi su jednoglasni. Doktor Mustafa Cerić, zapanjen tragičnim događajima, ističe kako je gotovo nemoguće zamisliti da se u srcu Europe teroristi na takav način obračunavaju s novinarima. Ne postoji vjera koja dopušta ili opravdava ubijanje, prolijevanje krvi nedužnih ljudi, kaže doktor Cerić, zastrašujuću vijest sa zaprepaštenjem prihvatio Islamski kulturni centar Bošnjaka u Parizu. U saopćenju navode da kao muslimani odgojeni u tradiciji samilosti i razuma ne mogu prihvatiti ovakvu bezdušnost i nerazumnost koju teroristi čine u ime, kako kažu, naše vjere. Porodicama nastradalih izražavaju saučešće, a svim Francuzima iskrenu poruku mira i suživota. Nadaju se da će zdrav razum nadvladati predrasude, a pravda kazniti zločin. Islamsko vijeće u Francuskoj poručuje da je krajnje vrijeme da muslimani Francuske i ostatka svijeta ustanu i dignu svoj glas protiv zla. Imam Bosanskog kulturnog centra u Parizu nada se da će se Francuzi shvatiti poruku muslimana širom Evrope. Abduselam Efendija Fetić istakao je da napad na redakciju francuskog magazina nije počinjen u ime muslimana. Inače, nakon prvog terorističkog napada na medije u srcu jedne evropske metropole, sa svih strana stižu poruke solidarnosti sa žrtvama i čitavom Francuskom. Među njima i da ovaj strašan događaj neće zastrašiti evropske karikaturiste. Širom regiona, zvaničnici, javne ličnosti i obični ljudi upućuju izraze saučešća i solidarnosti s žrtvama, novinarima i sa čitavom Francuskom. Prvi spontani skupovi podrške održani su ispred francuskih ambasada u glavnim gradovima. Istovremeno, prema izvještajima agencija, nastavlja se potjera za osumnjičanima braćom Kuaši. Također stižu informacije da u jednom magazinu 35 km od Pariza drže najmanje jednog taoca, mada policija nije potvrdila ovu informaciju. Grad je pod opsadom. Istovremeno, nakon smrtonosnog napada na redakciju magazina Charlie Hebdo, napadnuti su muslimanski objekti širom Francuske. Oskrnavljena je jedna džamija u Beču. U Holandiji izveden pokušaj napada na marokansku džamiju. U Francuskoj napadnute dvije džamije u dva različita grada, a bačena je zvučna bomba i na treću. Napadnut i restoran brze hrane čiji su vlasnici muslimani. U Beču najpoznate osobe na zidu pored ulaza u džamiju Tuna ispisali uvredljive poruke protiv islama i muslimana. Zabilježene su i telefonske prijetnje. Nažalost, sve to i nije prvi put. Zabilježeni su slučajevi kada su ostavljene svinjske glave ispred muslimanskih bogomolja i napadi na pokrivene muslimanke. A ko je u stvari Charlie Hebdo? Muslimani, katolici, jevreji, papa, francuski političari, svi su godinama bili meta satiričnog francuskog sedmičnog magazina Charlie Hebdo, koji inače ima dugu historiju grubog ismijavanja velikih događaja. 1970. Francusko ministarstvo unutarnjih poslova zabranilo je prethodnika magazina Harakiri zbog ismijavanja smrti bivšeg francuskog predsjednika Charlesa de Gaulle. Kako bi izbjegao sankcije, magazin je preimenovan u Charlie Hebdo. Godine 2006. magazin je odlučio ponovo objaviti 12 karikatura poslanika Muhameda, što je dovelo do kontroverzi na svjetskom nivou. Charlie Hebdo objavio je sopstvenu karikaturu poslanika Muhameda na naslovnoj stranici pod nazivom Fundamentalisti nadvladali Muhameda. Godine 2011. na ured magazina je bačena bomba, a njegova web stranica hakovana. Napadi su uslijedili nakon što je magazin odlučio objaviti specijalni broj s poslanikom Muhamedom kao glavnim urednikom. Na naslovnici je prikazan poslanik koji govori 100 udaraca bičem ako ne umrete od smijeha. U najkontroverznijem izdanju, objavljenom u septembru 2012. godine, objavljena je serija satiričnih karikatura poslanika Muhameda. Magazin je objavljen nekoliko dana nakon napada na američke ambasade na Bliskom istoku za vrijeme protesta protiv niskobudžetnog filma koji napada islam, Nevinost muslimana, snimljenog u Sjedinjenim Državama. Nakon objave ovog broja, Francuska je zatvorila ambasade, konzulate i škole u oko 20 islamskih zemalja.
Magazin je dugo vremena napadao i druge religije pored islama, ismijavao prethodnog papu Benedikta XVI. Nakon što je abdicirao 2013. godine, aludirajući da je skriveni homoseksualac, ali nije štedio ni Jevreje. Današnji političari, posebno francuski predsjednici, također su česte mete. Trenutni predsjednik François Hollande je u 2014. godini prikazan u krevetu sa svojom bivšom partnericom odmah nakon objave vijesti da je predsjednik bio nevjeren. Komentar nema rasta nigdje, odnosi se na predsjednikovu muževnost i slabost francuske ekonomije za vrijeme njegovog mandata. Francuski dnevnik Liberation ustupit će prostor redakciji kao i sva neophodna sredstva za štampanje primjerka za narednu sedmicu, kao i za sve naredne uz neophodne sigurnosne mjere. Dnevnik Liberation već je ugostio redakciju Charlie Hebdo na nekoliko sedmica nakon požara koji je podmetnut u prostorijama 2011. godine. Dok traje potjera za počiniteljima, Francuska je u šoku, redakcija se izmješta i nastavlja rad, traju i analize i rasprave. Jedni smatraju da ovaj masakr nema ničeg zajedničkog s vjerom, odnosno da islam promovira mir ili da u najgorem slučaju nasilje narušava ovu veliku svjetsku religiju. Drugi, međutim, teže da svale potpunu odgovornost na teološki sadržaj islama, kao da su druge religije po definiciji mirotvorne, što se kroz historiju pokazalo netačnim. Istovremeno, britanski Guardian ističe da ubistvo novinara u Parizu nije samo napad na Francusku, već i na islam i sam koncept slobode koji omogućava da oko 30 miliona muslimana na zapadu prosperiraju. Satira inače ima duboke korijene u Europi, gdje se ismijavanje smatralo efikasnim sredstvom za podrivanje autoriteta političkih i vjerskih lidera i institucija. Vlasti su često zatvarale satiričare, ali ova vrsta umjetnosti smatrana je jednim od glavnih stubova liberalne demokracije. Priča se nastavlja.